Sečenjem kolača u Paraćinskoj crkvi Sveta Trojica, kolektiv gimnazije je započeo svečarski dan, a školska slava Sveti Sava bila je prilika da se obeleži i 130 godina postojanja gimnazije. Nakon svečane akademije u školi je otvoren kabinet za fiziku, opremljen sredstvima opštine Paraćin. Pored nastavnih sredstava i učila koje omogućavaju eksperimente i rad u manjim grupama, nabavljene su i klupe za pojedinačni rad. O značaju novog kabineta profesor fizike Radoslav Pavlović kaže. Fizika bez eksperimenta i laboratorijskih vežbi zaista nije fizika ono što treba da bude. Ono što je najbitnije, znači da đak sam priđe, nauči, proba, izmeri, znači da se zaista uveri u neke stvari koje je naučio u teorijskom delu nastave. Znači da zaista proveri, fizika jeste eksperimentalna nauka. Možete da postavite 1000 teorema, 1000 postavki, hipoteze i tako dalje, ali ako se to ne primeni, odnosno ne pokaže eksperimentom da je tačno, a to naš đak treba da uradi, da se uveri, onda je to pravo znanje. Gimnazija, pored dva manja kabineta za strane jezike, odnedavno ima i jedan veliki, opremljen na savremen način, koji se najčešće koristi za učenje engleskog jezika. U ovakvoj fonolaboratoriji omogućen je rad u grupama na različitim sadržajima, zavisno od nivoa znanja učenika. U tradiciju gimnazije, dugu 130 godina, spada i obaveza da se prate savremeni zahtevi i nivo kvaliteta obrazovanja stalno unapređuje.